Nakon pauze, zbog igranja utakmica reprezentacije, nastavlja se domaće prvenstvo. Fudbaleri Novog Pazara igraju utakmicu 9. kola protiv ekipe Borca u nedjelju od 17 časova na gradskom stadionu u Čačku. Da čujemo što kaže trener Novopazaraca Mladen Dodić. Trener Mladen Dodić, koji je pobjedom protiv Rada debitovao na klupi plavih, iskoristio je pauzu u prvenstvu i sa svojim fudbalerima, posebno onima koji su se posljednji priključili ekipi, radio na uigravanju i podizanju forme. Plavi su u pauzi odigrali prijateljsku utakmicu protiv Jošanice, koju su savladali sa 8-0. Od meča protiv Borca, Dodić očekuje dosta borbe i želje da se dođe do pobjede. Izuzetno motivisane ekipe. Ubeđen u to i znajući i moju ekipu, upoznao sam ih sada bolje nego kad sam došao i iskoristili smo maksimalno ovu pauzu da neki, pogotovo neki igrači koji su kasnije došli u klub i ova posljednja pojačanja, da se što pre integrišu u grupu i da grupa na fizičkom planu se podigne. Ekipa Borca je odlično startovala, radi se o jednoj izuzetno brzoj ekipi, pre svega po bokovima, i izuzetno agresivnoj ekipi koja ulazi u duele na ivici prekida. Tako da kući pogotovo motivisani i sigurno da nas očekuje jedan težak meč gde svako ima svoje adute i treba izdržati to koncentrisano svih 90 minuta kao što je bilo protiv Rada. Rezultat jeste u planu, ali mislim da do dobrih rezultata možemo doći samo uz pomoć dobre igre. Omladina Censar Bajramlić danas je promovisan na gradskom stadionu. On je potpisao profesionalni ugovor sa fudbalskim klubom Novi Pazar. Ovo je jedan veliki korak za mene. Zahvaljujem se upravi i stručnom štabu što imaju poverenje u mene. Moje je sada da radim i da što jače uđem u trening i nadam se da ću što pre da debitujem. Utakmica protiv Borca igra se u nedjelju od 17 časova na gradskom stadionu u Čačku. Na tabeli Pazar je šesti sa osvojenih 12 bodova, a bod manje ima Borac i oni su na osmoj poziciji na tabeli Super lige Srbije.